Dobro večer, poštovani gledaoci. U najgorem napadu na LGBT zajednicu i najgore masovnom ubistvu u historiji u Sjedinjenim Državama, koje se dogodilo u Orlandu. Prema posljednjim informacijama ubijeno je 50, a ranjene su 53 osobe. Još nije potvrđen povod za ovaj napad, ali se pretpostavlja da je u pitanju zločin na vjerskoj osnovi, a napadač je identificiran kao Omar Martin. U pucnjavi u Pulse klubu u američkom gradu Orlandu ubijeno je najmanje 20 osoba, dok su 42 prebačene u lokalne bolnice da bi im bila pružena medicinska pomoć. Napad na gay klub započeo je u 2 sata ujutro, a završen je 3 sata kasnije nakon što su lokalne sigurnosne agencije odlučile ući i okončati talačku krizu. Napadač je ubijen tokom ove operacije, a sumnja se na domaći terorizam. Naša zajednica je noćas pogođena ovim užasnim događajem. Mnogo je mrtvih, a ostali će imati trajne posljedice. Zahvaljujući hrabroj akciji naših sigurnosnih agencija iz cijele regije, brojni su spašeni. Mi smo čvrsta i postojana zajednica koja mora ostati jaka nakon ovog užasnog događaja. Iz izvještaja policijskih snaga doznaje se da su se prvi pucnji začuli oko 2 sata ujutro, a ubrzo nakon toga su na scenu stigle prve policijske snage koje su razmijenile vatru sa napadačem. Nakon inicijalne razmjene vatre, napadač se povukao u zgradu te posjetioce uzeo kao taoce. Sa sobom je imao automatsku pušku te pištolj. Trenutno pregledavamo objekt u potrazi za potencijalnim eksplozivnim napravama. Ono što mogu potvrditi je da se broj poginulih kreće oko 20, da su 42 osobe prebačene na liječenje. Povrijeđeno je 9 pripadnika policije, jedan ozbiljnije, ali nije životno ugrožen. FBI, koji je preuzeo glavnu istragu u ovom slučaju, potvrdio je da se ovo djelo smatra terorizmom, ali još ne žele reći radi li se o djelu iz mržnje ili nekom drugom. Ovo je bila druga pucnjava u samo 2 dana u Orlandu. U prethodno je nakon koncerta ubijena pjevačica Kristina Grimi. Engleski i ruski huligani su prije, tokom i nakon sinoćnje utakmice u Marseju izazvali velike probleme francuskoj policiji. Tokom sukoba je počinjena ogromna šteta, a veliki broj povrijeđenih navijača zatražio je ljekarsku pomoć. Zbog ovoga bi Engleska i Rusija mogle biti diskvalificirane sa evropskog prvenstva. Наши болельщики. И вот они идут как раз своей, пусть небольшой толпой, идут на англичан, но они в свою очередь...
U nastavku pogledajte i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Opozicioni savez za promjene najavio je nove proteste u RS-u, a vlast kontra mitinge. U Savezu za promjene još nisu odabrali sljedeću lokaciju, a kažu da su pokazali da mogu organizirati proteste bez ikakvih incidenata, a tako će, kažu, nastaviti dalje. RS ima rok do 25. juna ove godine da Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine podnese zahtjev za preispitivanje odluke o neustavnosti dana RS-a. Zbog toga će biti održan sastanak tima za preispitivanje odluke Ustavnog suda, koji je formirao Nedeljko Čubrilović, predsjednik Narodne skupštine RS-a. Rukovodstvo i članovi kolegija Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine posjetit će Univerzitetski klinički centar u Sarajevu, što je jedan od pripremnih koraka za tematsku sjednicu Doma koja će biti posvećena zdravstvu u Federaciji. Potpredsjednik RS-a Rami Salkić oštro je reagirao na izjave Milorada Dodika, u kojima je ponovo negirao bosanski jezik i otkrio krajnje ciljeve dugogodišnje zabrane bosanskog jezika u obrazovnom procesu u RS-u. Predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu Amer Jerlagić uputio je protestnu notu ambasadoru Srbije u Bosni i Hercegovini Stanimiru Vukičeviću povodom previda i nazivanja RS-a državom u udžbeniku za osnovnu školu. Ministar prosvjete i kulture RS-a Dane Malešević je na namjerno dvosmislen način dao instrukcije direktorima škola da budu instrumenti potpuno nepotrebne i spletkaroške politike omalovažavanja, diskriminacije, zastrašivanja i konačno isključivanja nesrpske djece iz obrazovnog sistema Bosne i Hercegovine. U Srebrenici je prije nekoliko dana svoj ured otvorilo udruženje građana Istočna alternativa RS-a. Predsjednik ovog udruženja Vojin Pavlović poručio je da je njihov cilj borba za dokazivanje istine o velikom srpskom stradanju na ovom području. Svjetska zdravstvena organizacija nedavno je najavila kako će se virus Zika do ljeta proširiti na Europu, uvrstivši Bosnu i Hercegovinu među zemlje umjerenog rizika od zaraze. Do sad je u Europi od Zike oboljelo 400 ljudi, no lokalno širenje virusa nije zabilježeno. Svi oboljeli dobili su virus na putovanjima u pogođene zemlje Južne Amerike. Policajac srpske nacionalnosti lakše je povrijeđen kada je bačena bomba na policijsku patrolu na izlazu iz Kosovske Mitrovice. Incident se dogodio 20 minuta poslije ponoći, a tom prilikom oštećeni su jedno policijsko vozilo i nekoliko civilnih automobila. HDZ je spreman žrtvovati ministra kulture Zlatka Hasanbegovića zarad nove većine u Saboru, ako to budu tražili zastupnici nacionalnih manjina, pozivajući se na izvor u vrhu vladajuće Hrvatske stranke. Hrvatski most nezavisnih lista, na čijem čelu je vicepremijer Božo Petrov, oglasio se na Facebooku demantirajući medijske navode da je iz te stranke HDZ-a upućen ultimatum da do utorka povuče iz vlade prvog potpredsjednika Tomislava Karamarka. Financial Times navodi da se hrvatski narod još i prije domovinskog rata u međunarodnim krugovima jasno deklarirao dijelom kulturnog kruga središnje Europe, odbacujući pripadnost Balkanu. Hrvatska vlada je na izdahu, vode je sklepana koalicija i slabi premijer. Šef CIA John Brennan je izjavio da tajne nalaze istrage koju je 2002. obavio američki kongres o napadima na Sjedinjene Američke Države 11. septembra 2001. ne bi trebalo uzimati kao dokaz o umješanosti zvaničnih vlasti Saudijske Arabije. Turska policija odredila pritvor trojici osumnjičeni za nedavni bombaški napad u Istanbulu u kojem je poginulo 11 ljudi. Saveznici Saudijske Arabije ucijenili su Ujedinjene narode uskraćivanjem humanitarne pomoći ugroženim zemljama ako se autoritarna zalivska država ne skine s crne liste ratnih zločina. Na plažama Rio de Janeiro, gdje će biti održana olimpijska takmičenja na otvorenoj vodi, pronađena je takozvana superbakterija, otporna na lijekove. Prema posljednjim istraživanjima Federalnog laboratorija Brazila, geni superbakterije pronađeni su na 5 gradskih plaža u srcu Rija. Trenutno se razmatra pitanje Erdoanove diplome, ali je najveći problem što originalne diplome nema. Postoje neke kontroverze u vezi s njegovim upisom na fakultet, ali i diplomom. Član predsjedništva BiH Mladen Ivanić nanovo iznio tvrdnje da u predsjedništvu u posljednje vrijeme rade jedni drugima iza leđa, te da se sudbina BiH nalazi u rukama Bošnjaka.
Javna rasprava koju su nedavno počeli članovi predsjedništva, a koja je počela gostovanjem Mladena Ivanića u CDU, se nastavlja. U intervju za Beogradsku politiku Ivanić tvrdi da će budućnost Bosne i Hercegovine biti ugrožena ako se nastavi trenutna politika Sarajeva. Zadrži li se kod bošnjačkih političara politika, mi imamo pravo da kažemo sve što hoćemo i ono što mi mislimo jedino je ispravno. Tu nema komocije života za sve u Bosni i Hercegovini, a posebno za nas iz Republike Srpske. Ako se ne vratimo na politiku kompromisa i uvažavanja različitih interesa, bojim se da će ovo prerasti u međusobno iznurivanje koje će potrajati. U tom slučaju, definitivni rasplet stanja u BiH će uslijediti u narednih 25 ili 30 godina. Naravno, u nekom drugačijem ambijentu, bez sukoba, jer to međunarodne institucije ne bi dozvolile. Ključ opstanka BiH, dakle, drže Bošnjaci. Ivanić dodaje da prema njegovom mišljenju Bošnjaci gube podršku koju su do sad imali. Srpski član predsjedništva zaključuje da se ta podrška počela osipati i kod međunarodne zajednice. Zato sam i nastojao da nekom mirnijom politikom, zbog koje sam bez razloga napadan iz Banja Luke, promijenim sliku da Srbi jedini prave probleme u BiH. Uspio sam pokazati da ima Srba spremnih na kompromis. I sad, kad se desilo da smo na pitanju popisa prevareni, niko nema prava da nas kritikuje zbog odgovora koji će uslijediti. Ako je politika BiH politika prevara, i mi znamo takvu vrstu politike, mi nismo započeli spiralu prevare. Gostujući u centralnom dnevniku, Ivanić je kazao da su mu Izetbegović i Čović radili iza leđa kada je u pitanju popis stanovništva u Bosni i Hercegovini. Nakon posljednjeg sastanka s Miloradom Dodikom otišao je i korak dalje, pa je kazao da su ga prevarile kolege u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Prekršen je princip dogovaranja koji smo usvojili kao ključno pravilo ponašanja. Kao da se neko prepao evropskog puta Bosne i Hercegovine, neko pokušava vratiti retoriku na stari nivo i srpsku politiku u institucijama BiH, koja je bila veoma mudra tokom ovog mandata, proglasiti nacionalističkom. Ako mi koji smo sada u institucijama BiH nismo pokazali korektnost, ne znam ko jeste, očito da sve to nije slučajno. U pitanju osjećaju Sarajevu da bi se takvom politikom ponovo mogla dobiti međunarodna podrška, što je greška, jer se to neće desiti. Prema svemu sudeći, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine odlučili su svoje razmirice riješiti putem medija, umjesto da se sastanu u zgradi u kojoj rade i rasprave sve probleme daleko od javnosti. Umjesto o reformama i napretku, glavna tema i dalje će biti to ko je koga prevario i ko je kome radio iza leđa. Za Bosanski vjesnik, odnosima u SDA, novom kreditu MMF-a, rješenju pitanja Mostara, te o tome zašto Mostarci neće glasati ove godine, govori zastupnik u parlamentu BiH Šemsudin Mehmedović. Još od prošle godine špekulira se o navodnom osnivanju nove političke stranke BSDA, iza koje navodno stoji odmetnuta četvorka, kako su je nazvali. Nju su činili zastupnici SDA u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, a oni su Šemsudin Mehmedović, zatim Sadik Ahmetović, Senad Šepić i Savko Sokolović. Gospodine Mehmedoviću, dobar vam dan. I šta je to sa ovom četvorkom? Pa ne radi se ni o kakvoj odmetnutoj četvorici, nego zapravo radi se o jednoj reformskoj grupi zastupnika koja želi da potakne reforme unutar političke opcije koja se zove Stranka demokratske akcije. Mi smo to jasno i glasno i javno, znači i nedvosmisleno priopćili i javnosti i naravno našem predsjedniku Stranke demokratske akcije. Mi očekujemo da taj proces koji je započet se nastavi nekim bržim tempom, ne onakvim kako se sada odvija, jer mi očekujemo da, a tako je bilo i dogovoreno, da zapravo demokratski procesi unutar SDA budu okončani promjenom statuta Stranke demokratske akcije, što nas se tiče svih, a ne samo naš članova SDA. Mi smo očekivali da se to završi do februara mjeseca, kako je bilo rečeno. Međutim, evo već je juni mjesec, čini mi se da to nema ni na vidiku i zbog toga smo zadnji put evo i napisali još jedno pismo predsjedniku stranke da se intenzivira rad na tom pitanju. Evo što, ako ti razgovori ne budu okončani do izbora, mislite li da li će birači ove godine svoje povjerenje dati SDA stranci ili će ih, kako neki baš kažu, kazniti? Pa sada su lokalni izbori u pitanju i znate, na lokalnom nivou su baš problemi svakog čovjeka koji se tiču i čini mi se da trenutno SDA nema političke alternative, pogotovo ojačane sa
ovom nekom prijeizbornom koalicijom sa SBB-om u određenom broju općina u Bosni i Hercegovini. I ja sam optimista kada je u pitanju podrška Stranci demokratske akcije. Naravno, tamo gdje su nesređeni odnosi, pojavljuju se nezavisni kandidati i očekujem da i u toj varijanti budu, znači, ljudi koji žele boljitak svoje lokalne zajednice, žele promjene u svojoj lokalnoj zajednici, žele brži razvoj lokalne zajednice i da će građani prepoznati upravo nositelja takvih ideja. I ja sam optimista, kažem. Evo, šta ako do tih reformi ne dođe? Šta su vaši dalji koraci? Vidjet ćemo, mi ćemo, znači, učiniti sve da Stranka demokratske akcije doživi jednu katarzu, da se oslobodi loših kadrova, da se napravi jedan demokratski statut, i ja sam optimista da će doći do toga sa nama ili bez nas, ali mi smo započeli taj proces i očekujem da se on i završi i prije općih izbora, tako da, jer odmah nakon općih izbora, kao što znate, i izbori su unutar Stranke demokratske akcije i već se lagano stvaraju, znači, uvjeti da svaki član SDA može da bira budućeg predsjednika stranke i od personalnog rješenja, od izbora predsjednika stranke će zavisiti dalji razvoj događaja i odnosa unutar Stranke demokratske akcije. Ja sam optimista da će SDA znati odgovoriti i ovom istorijskom izazovu. Evo, kako vi vidite ovu političku situaciju u Bosni i Hercegovini? Još uvijek nemamo popis stanovništva, nismo usvojili mehanizam koordinacije, upuno se priča o tom putu ka Evropskoj uniji i ovim konstantnim previranjama između političkih stranaka. Kako vidite sve to? Gledajte, politička situacija u Bosni i Hercegovini je zaista teška, ali nije bezizlazna, i najgora stvar je što mi zapravo u Bosni i Hercegovini nemamo političkih ideja. Naši politički lideri se bave razmještanjem poslušnih kadrova, a ne oni ljudi odgovorni koji imaju kapacitet donošenja odluka. I sjećamo se da smo u prošlom periodu imali značajan broj političkih inicijativa, potpisanih sporazuma i tako dalje. Druga stvar, da li se oni provode ili ne provode. Ali, znači, dešavalo se nešto na političkoj sceni. Sada imamo jedinu političku inicijativu, to je Evropska agenda, oko koje smo se okupili koliko toliko, taj neki politički minimum, i imamo parlamentarnu većinu u parlamentu BiH upravo na toj političkoj osnovi. Međutim, što opozicija, što i ovi koji su unutar te parlamentarne većine, stalno nekim preprekama, nekim novim alternativama, izazovima i tako dalje, pokušavaju da ospore i tu evropsku agendu, i naravno izmišlja se neki mehanizam koordinacije. Evo, to je izmišljena kategorija. Sad, druga je stvar, da li taj mehanizam koordinacije uopće usvojen? Nije usvojen. Zašto nam je uopće trebao? Znači, da se usaglasimo i sa predsjednicima mjesnih zajednica da li je evropski put Bosne i Hercegovine adekvatan. Što je apsurd. Nama je to, izgleda, neko ubacio samo da se mi bavimo oko formalnog pitanja, a suštinski vozovi prolaze. Evo, koje bi bilo najbolje rješenje za Bosnu i Hercegovinu da nekako krenemo naprijed, ne samo politički, generalno? Rješenje za Bosnu i Hercegovinu je da politički lideri, obzirom da je politička moć koncentrisana upravo kod njih, znači, mi nemamo demokratiju, nego imamo liderokratiju, neka nađu rješenje, predlože rješenje, donesu rješenje državi Bosni i Hercegovini, njenim građanima, ili neka odu. Nema trećeg rješenja. Na tome, preuzeli su odgovornost, ja to poštujem. Koncentrisana je sva moć odlučivanja u njihovim rukama, neka donesu te odluke koje su neophodne za državu Bosni i Hercegovini. Spominjali smo i taj mehanizam koordinacije koji nije usvojen, a vlast se ponovo zadužila. Znači, kod MMF-a smo dobili kredit, a konstantno pričamo o reformama. Spominjali ste i te reforme. Da li je nama taj kredit uopšte bio potreban? Ja sam jedno od pitanja prilikom analize izvještaja o radu Vijeća ministara na prethodnoj sjednici Zastupničkog doma upravo to pitanje postavio. Prvo, da mi se kaže ko je dao zadatak uopće da se mi zadužujemo. Drugo, zašto se zadužujemo. Treće, kako će se i u šta trošiti ta sredstva. I četvrto, ko će to i na koji način vraćati.
I evo još jedna stvar, je li bila alternativa tom jednom zaduženju? Znate, dođu nam iz Svjetske banke ili Evropske banke i kažu, evo imate povoljna sredstva. Novca je na tržištu viška, ali ako nama taj novac ne treba, zbog čega mi i kod kuće individualno ne dižemo kredit kad nam ne treba? Jel? Znači, ako nam treba, zašto nam treba, gdje ćemo ga potrošiti? I naravno da vodimo računa kako ćemo da ga vratimo. Očigledno je da naše vijeće ministara pregovara ili ispunjava nečije želje i zadužuje državu u Bosnu i Hercegovinu za 1,050 milijuna još. Dokle? Ko će to vratiti? Ja ne želim da učestvujem u tome. Ja i tražio sam i podržao sam sve one koji su tražili da nam to pismo namjera bude obznanjeno, da javnost vidi zašto, kako, na koji način, kakve smo mi to uslove prihvatili. Je li to davanje naših nacionalnih bogatstava, počeo od telekom operatera, elektroenergetskog sektora, ruda, minerala, šuma, vode i tako dalje. Prema pisanjima pojedinih medija, do kraja 2018. godine usvajanjem ovog MMF kredita Bosna i Hercegovina trebala bi prodati, upravo ste rekli, sve što ima. Šta kad ostanemo bez svega? Pa to pitanje naravno treba postaviti onim koji su odgovorni, koji su ušli uopće u takav jedan aranžman. Prema tome, moramo biti racionalni, moramo biti odgovorni i prema državi i prema narodu koji živi u Bosni i Hercegovini. Može li se to spriječiti, ta prodaja? Ja mislim da se može spriječiti. Ja sam javno rekao, ukoliko ne budemo jasno i javnost i ja kao čovjek koji će eventualno dati saglasnost na ratifikaciju tog sporazuma o kreditnom zaduženju, ako ne budemo znali odgovore na ova četiri pitanja koja sam naprijed rekao, znači ko je dao saglasnost da se za kreditno zadužimo, zašta ćemo, znači zbog čega se zadužimo, pod kojim uslovima, kako ćemo trošiti ta sredstva, u koje projekte i kako ćemo vraćati. Ukoliko to ne budemo znali, ja neću glasati za ratifikaciju tog sporazuma. Ko hoće, nek glasa i nek preuzme odgovornost. Evo malo ćemo sa kreditnih zaduženja do Mostara. Šta je sa Mostarom? Evo vi ste državni zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine. Šta se dešava oko Mostara? Hoće li doći do izbora ove godine? Mostar je jedno veoma teško i složeno političko pitanje. I ima potpuno jednostavnih rješenja za Mostar. Recimo, statut Košnikov je prirodno, normalno i pravedno rješenje za Mostar. Mostar po svojoj suštini gleda se sa dvije strane. Jedna strana, ta pozitivna, to je državnička strana, državna strana, bosansko-hercegovačka strana, koja, znači, ukoliko imate problem, uvijek ima rješenje. Ako se želi naći rješenje. I druga je ova antidržavna koju, nažalost, eksponente politike trenutni predsjednik HDZ-a Čović, koji sve čini da do rješenja ne dođe, a kao uvijek je optimista. Evo vidite te njegove izjave. On smatra da će do izbora doći, da on je siguran u to i tako dalje, a u stvari njemu nije uopće stalo da dođe do dogovora oko grada Mostara. Zašto? Zato što on ima vlast, svu vlast ima u Mostaru. Što bi on to mijenio? A visoki predstavnik mu i dalje produžava mandat i načelniku, odnosno gradonačelniku. Dole gradsko vijeće ne služi ničemu jer nema mandat, nije izabrano. Prema tome, gradonačelnik ima svu vlast, to je 8 godina. Hoće li imati još 4 godine? Vjerovatno hoće, jer to HDZ-u nije uopće interes da se pronađe rješenje. I zbog toga se ne rješava pitanje grada Mostara. A ukoliko želite da riješite neko pitanje, ima rješenja. Ako ne znamo mi, ko zna, tražit ćemo stručnjaka iz te oblasti. Evo, SDA i HDZ oko Mostara konstantno pregovaraju. Da li je moguće da se postigne neki dogovor? Ja mislim da oko Mostara razgovaraju nekompetentni ljudi. I zbog toga nema prijedloga, alternativa. Morate ponuditi liderima koji donose odluke nekoliko alternativa i sa definisanim prednostima i nedostacima, i oni koji donose odluke da imaju jasnu sliku šta ako prihvate jedno, drugo ili treće rješenje. Očigledno je da ovi trenutno pregovarački timovi nemaju kapaciteta uopće da ponude rješenje. Da se situacija u Evropskoj uniji kada je u pitanju njeno članstvo pogoršava, pokazalo je i novo istraživanje koje kaže da u velikom broju zemalja opada podrška Evropske unije.
Istraživački centar Pew iz Vašingtona obavio je intervjue sa 10.000 Evropljana. Odgovori anketiranih ukazuju da skepticizam funkcioniranjem Evropske unije nije ograničen samo na Veliku Britaniju. Odnos Francuza je čak i nepovoljniji od odnosa Britanaca. Naime, samo 38% Francuza imaju pozitivno mišljenje o Evropskoj uniji, što je upola manje nego 2004. godine. U Španiji je podrška Uniji sa 80 pala na 47%. Britanski referendum o napuštanju Evropske unije mogao bi biti povod za zahtjeve o sličnim izjašnjavanjima u drugim zemljama članicama. Prvo, da li će takvi zahtjevi biti uspješni, ne ovisi od toga što će se dešavati u Britaniji. Problematično i nepovoljno u Britaniji bit će veoma snažna poruka ostatku Evropske unije. I drugo, ovisi što će se događati u eurozoni. Šta će biti sa Schengenom, ovisi o dešavanjima u Rusiji. Evropska unija se suočava sa više kriza, a Britanija je samo jedna od njih. Britanski razvod sa Evropskom unijom bio bi vjerovatno dugotrajan i obostrano gorak. Ostatak Evropske unije promišlja kako bi sankcionirao Britaniju zbog eventualnog istupanja. Ekonomska cijena takvog koraka morat će biti plaćena. Britanija ne može da se povuče bez posljedica i troškova, a da potom ugovara i ugovori novi aranžman sa Evropskom unijom. U suprotnom, to može da ohrabri druge zemlje članice da učine isto. Velika Britanija, koja se sprema za predstojeći referendum o potencijalnom izlasku iz Evropske unije, i dalje vodi rasprave o tome je li bolje ostati ili izaći. U korist ostanka argumente su iznijeli premijer Cameron i bivši visokorangirani političar Lord Ashdown. Kampanja u vezi s britanskim referendumom te potencijalnim izlaskom Britanije iz Evropske unije se zahuktava. Prema istraživanjima javnog mnijenja, kampanja za ostanak i ona za izlazak vrlo su blizu jedna drugoj. Kako god se završi ova avantura, posljedice za Veliku Britaniju će se osjetiti, a premijer David Cameron upozorava da bi problem mogao biti mnogo značajniji nego što se misli. Ako budemo glasali da napustimo Evropsku uniju, ako budemo glasali da napustimo jedinstveno tržište, imat ćemo ekonomske posljedice. Naravno, tu su eksperti Banke Engleske, MMF-a, Instituta za fiskalne studije, koji tvrde da bi se naša ekonomija smanjivala. Zato bismo imali manje novca za javnu potrošnju. Također, želim kazati i ovo. U jedinstvenom tržištu imamo besplatan pristup tržištu od 500 miliona potrošača i to je ključno za našu ekonomiju. Upravo tu odlazi polovina onoga što mi prodajemo. Zato ako ga napustimo, sve će to imati utjecaja na naše tržište. Naši proizvođači aviona, automobila će osjetiti taj i zalazak. Nema štednje od izlaska. Postoje samo dodatni troškovi. Dok se na strani onih koji žele izlazak iz Evropske unije nalazi nekadašnji izaslanik za bivšu Jugoslaviju Lord David Owen, na strani onih koji se zalažu za ostanak u Evropskoj uniji je bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Lord Paddy Ashdown. Ashdown smatra da je opasnost od izlaska iz Evropske unije mnogo veća od one financijske o kojoj je govorio premijer Cameron. Moramo biti iskreni i kazati da Evropska unija, najveća svjetska mirotvorna organizacija, može biti suočena s raspadom. Ta opasnost bi se mogla desiti u ovako turbulentnim vremenima. Dosta mi je više ljudi koji glume Churchilla i govore da će se boriti na plažama. Realnost je tada će, ako krenemo s rasturanjem Evrope, poklon mira koji smo davno dobili, biti ugrožen. Prema mom mišljenju, to će kreirati vortex haosa u kojem će se Britanija u Evropskoj uniji ili izvan nje svakako naći. Referendum o izlasku Britanije iz Evropske unije će se održati krajem ovog mjeseca, a engleski mediji već sedmicama spekuliraju da će se u slučaju pobjede bilo koje strane pod pritiskom da podnese ostavku naći sadašnji premijer David Cameron. Cameron neće biti sam jer se isto, kako tvrde mediji, sprema i lideru opozicije, tako da bi se Britanija uskoro mogla suočiti s novim izborima. Juniorska prvakinja Bosne i Hercegovine u atletici Ivana Macanović kaže da joj se život vrti oko sporta, a to bi joj moglo donijeti i učešće na narednom svjetskom prvenstvu. Ivana Macanović, juniorska reprezentativka Bosne i Hercegovine, članica atletskog kluba Banja Luka, na pojedinačnom prvenstvu Bosne i Hercegovine u atletici osvojila je 3 zlata u utrkama na 100, 200 i 400 metara. Teško jeste, ali ja sam u atletici našla neki lijep
lijepe trenutke i našla sam tu neku pozitivnu stranu. Iskoristila sam to na lijep način i uživam u tome. 19-godišnja Banja Lučanka mogla bi učestvovati na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu za juniore i zbog toga se trudi da ostvari što bolje rezultate. Par trka sam trčala na 400 i to je negdje oko 58 sekundi su bili rezultati, a norma je 55 sekundi. I ja se nadam se da ću što bliže doći tom rezultatu i da će ostvariti svoje ciljeve. Atletičarka Vedrog Duha kaže da se, iako ima mnogo prijatelja iz škole, najviše druži s prijateljima iz kluba, koje gleda kao drugu porodicu. Kad god sam ovdje na treningu, to je pozitivna energija i svi su oni uvijek pozitivni, tu su uvijek da mi pomognu, a najviše vremena provodim s njima, jer cijeli moj život se vrti oko atletike i stalno sam s njima, tako da njih smatram stvarno kao drugu porodicu. Toliko u Bosanskom vjesniku za večeras, poštovani gledaoci. U nastavku u Sportskom vjesniku pogledajte kako je sinoć bilo u Skenderiji na utakmici kadetskih reprezentacija Bosne i Hercegovine i Španije. Ostanite uz vašu Face televiziju.